الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Zasigurno jedno od dijela koje mora da bude pri nama, a koje je i dijelo, postupak koje vodi do dženeta, zasigurno potrebno nam je na dunjalku radi nas samih, također radi onoga u čemu se nalazimo, radi našeg daveta drugih ljudi. Dakle, to djelo je lijepo ponašanje, ahlak. Bez ahlaka neće čovjek imati ni svoje vjere, niti će moći pozivati druge u vjeru, popravljati tuđu vjeru. Bez ahlaka neće čovjek moći do dženneta i u džennet. I poznati su vam brojni hadisi koji govore o vrijednosti ahlaka. Da je upitan Allahov poslanik alejhi salatu vesselam šta će to najviše ljude uvoditi u džennet, pa je rekao bogobojaznost i lijepo ponašanje. Et taqwa wa husnul khuluq. Pa je rekao da čovjek sa svojim lijepim moralom, ponašanjem, obhođenjem, karakterom dostiže stepene as-saima al-qaima, onoga koji svaki dan posti dobrovoljni post i onoga koji svaku noć provodi u namazu, noćnom namazu. Pa je također rekao da će njemu sutra na sudnjem danu biti najdraži i najbliži sa svojim mjestom oni koji budu najljepšeg ahlaka. Allahu subhanahu wa ta'ala najdraži su ljudi, oni koji su od vas najljepšeg ahlaka, morala i slično. Jedno od Allaha i subhanahu wa ta'ala lijepih imena je Al-Hakim, kao što je poznato, Al-Hakim. Ono opisuje Allaha subhanahu wa ta'ala i ukazuje na njegovu osobinu, svojstvo mudrosti. Na dunjaluku postoje mudri ljudi, mudraci, jel tako? Ljudi koji su pametni, mudri, međutim njihova mudrost ne može se ni u kojem slučaju porediti sa mudrosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve što je od Allaha doseže vrhunac mudrosti. I njegove riječi, i njegovi propisi, i njegove naredbe, i njegove odredbe, sve doseže vrhunac mudrosti. Iz te mudrosti Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nas je različite. Allah najbolje zna zbog čega, ali da bismo shvatili suštinu i jednog i drugog. Pa je neke od nas učinio imućnim, neke siromašnim, da bismo shvatili suštinu jednoga i drugoga. Učinio učenim i neukim, da bismo shvatili i važnost znanja i pogubnost neznanja. I tako, život zasigurno ne bi bio zanimljiv da smo svi imućni, ili da smo svi siromašni, ili da smo svi učeni i sl. Kao što rekoh juče, razlikujemo se po mnogo čemu. Odlikujemo se međusobno po mnogo čemu, a najveća odlika jeste odlika po bogobojaznosti. Najveće uzdizanje kojim Allah subhanahu wa ta'ala uzdiže čovjeka jeste uzdizanje po imanu, sa imanom, sa znanjem. Ovo je poznato u suri Al-Hujurat da kaže Jalla wa'ala inna akramakum inda Allahi yatqakum. Kod Allaha je najbolji onaj koji ga se najviše boji. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala između svih ljudi odabrao vjernika, a između vjernika odabrao učene ljude. Dakle, najbolje uzdizanje i odlikovanje jeste po imanu i po znanju. Po imanu i po znanju. A ljudi koji su kod sebe ovo objedinili i koji su na dunjalku dosegli vrhunac su ko? Vjerovjesnici i poslanici. Oni koji su bili najvećeg imana i oni koji su imali najveće znanje. Zato je na nama da što je god moguće više izučavamo njihov život. Izučavamo njihov život. Kakvi su bili, kada su bili, dakle, najvećeg imana, najznaniji, onda zasigurno i sve druge osobine koje su ih krasile su dosezale na dunjaluku taj vrhunac. Pa kada su bili najučeniji, kada su bili najbolji Allahovi robovi, onda zasigurno i u ovom segmentu morala, ponašanja bili su jeli, na vrhuncu. Pa da se s nekim osobinama vjerovjesnika alihimussalatu wassalam upoznamo kroz Kur'an,
iz želje, dakle, i nastojanja da ih slijedimo. Kao što vam je poznato, Muhammedu alihi salatu sam je bilo naređeno da slijedi prethodne vjerovjesnike i poslanike. Pa je Allah dželle vala govoreći o svim prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima nakon toga kaže: "Ulaike alladine hadallah fabihudahum uqtadi." To su oni koje Allah uputio, pa se ti za njihovom uputom povedi, ti kreni njihovim putem. A nama sledbenicima Muhammeda alejhi salatu vesselam je rekao: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi Allahov poslaniku imate najbolji uzor u svemu. Dakle, njemu je bilo naređeno da slijedi njih, a nama je naređeno da slijedimo njega. Pa dakle, trebali bismo svi mi da se upoznamo sa njihovim životom i njihovim jeli, osobinama i svakako iz želje i nastojenja da sutra budemo s njima, tamo gdje su oni. Pa je li rečeno da će čovjek biti s onim koga voli, a dokaz naše ljubavi jeste da idemo njihovim stopama. Da idemo putem kojim su oni išli, da se odlikujemo, opisujemo, nastojimo kod sebe izgraditi one osobine koje su oni imali kod sebe. To je jedan od najvećih dokaza naše ljubavi prema njima. Pa oni, vjerovjesnici, alihimu salatu wasalam, su se najviše bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Najviše su strahovali od njega. I mi kao njihovi sljedbenici, trebali bismo dakle da se najviše bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala, što je god moguće više, da nam je Allah na umu kada pogriješimo, da se što prije vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa čuli ste i poznato iz Kur'ana, kada su Adem i njegova supruga počinili grih, rekli su odmah: "Rabbena zalimna." Kada je Allah subhanahu wa ta'ala ukorio i rekao: "Zar vam nisam zabranio to drvo stablo?" rekli su odmah: "Rabbena zalimna anfusana." Gospodaru, mi smo učinili grih, mi smo učinili nasilje. Ako nam ti ne oprostiš, ne smiluješ nam se, mi ćemo biti propali, ostradali. Nuh alaihi salatu wasalam, kad moli Allaha subhanahu wa ta'ala za svoga sina, kada je došao potop i moli svoga sina i kaže: "Gospodar, on je moje dijete, on je od moje porodice, a ti si obećao da ćeš spasiti moju porodicu." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Innahu lejse min ahlik." Nije on od tvoje porodice. "Innahu amelun gajru salih." On čini loša djela. "Nemoj da me pitaš za ono što ne znaš." Pa odmah Nuh alihi salatu wasalam se povlači i kaže: "Utječem ti se, gospodaru, da te pitam ono o čemu nemam znanja. Ja sam pogriješio, oprosti mi." Odmah. Takvi su bili. Musa alihi salatu wasalam, kada je udario čovjeka i ubio ga, traži oprosta: "Gospodaru, ja sam sam sebi učinio nasilje, oprosti mi." Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio. Dakle, bili su takvi. Kada pogriješe, odmah se vraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala. I mi, kada učinimo neki grijeh, ne bismo trebali opravdavati taj sebi grijeh, tražiti ko će nam opravdati, dati dozvolu, već požuriti Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve u Allahovim rukama. I trebamo tražiti od njega oprosta. Zatim, oni su se obhodili sa Allahom subhanahu wa ta'ala na najljepši način. Kada bi razgovarali sa Allahom subhanahu wa ta'ala, birali su riječi. Pa pogledajte sutra na sudnjem danu, kako stoji pred kraj sure An-Nisa, kada Allah subhanahu wa ta'ala upita Isa: "O Isa, jesi li ti tražio od ljudi da tebe i tvoju majku uzmu za Boga mimo mene?" Pa će reći: "Subhanak, ma yakunu li an aqul ma laysa li bayn." Meni nije dolikovalo, Gospod, slavljen neka si ti. Daleko neka si ti od svake manjkavosti. Daleko neka si ti od toga da ti imaš sudruga. Meni nije priličilo da ja govorim ono o čemu nemam znanja. Ako sam ja to rekao, onda ti dobro znaš što sam ja rekao. Ti znaš ono što sam ja radio, ja ne znam ono što ti znaš. Ti znaš ono što sam ja činio, Gospod, ti dobro znaš, a ja ne znam ono što ti poznaješ, koje znanje ti imaš. Dakle, edeb, nije rekao: "Gospod, nisam ja to rekao. Daj dokaz." Ne, ti, gospodar, dobro znaš šta sam ja govorio. Meni ne priliči da govorim ono što, o čemu nemam znanja. Pa poslanici i vjerovjesnici nikada se nisu svetili radi sebe. Već bi se svetili i dizali ruku samo kada bi se narušile Allahove granice. Čuli ste jučer, kada dolaze Jusufova braća ocu i priznaju da su pogriješili i traže oprosta od njega i da on moli Jakub alihi salatu wasalam da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti, pa on kaže: "Saufa astagfiru lakum rabbi." Nije rekao: "A, jeste vidjeli, ko drugom jamu samo nju trehne" i slično, ne, već kaže: "Ja ću za vas tražiti oprosta." Mada su i prema njemu, ili tako, kolika je bol, spominje se dugo godina da je osustvovao Jusuf alihi salatu wasalam od oca.
oči mu iskapale od plača za njima, oslijepio za njima i nije rekao šta ste mi sve učinili, ovolike godine boli, već kaže ja ću tražiti oprosta za vas. Pa Jusuf alejhiselatu vesselam znao je svo vrijeme da su to njegova braća i šta su mu učinili. Pa kada je priznao im i kada je počeo da razgovara i da spominje prošlost, nikad nije spomenuo njihovo djelo. Pa je rekao, la tesribe alejkumul jum, neću vas danas koriti, nema danas korenja. Allah će vam oprostiti ono što je bilo. Pa je počeo da govori, wa kad ahsene bi id ahređeni mine siđ. Allah je lijepo postupio prema meni kad me izvuko iz zatvora. Nije spomenuo prije kad me izvadio iz bunara. Zato što su oni tu, pred njim. Nije htio da spomeni, kako ne bi njihova osjećanja potaknu. Jeli? Pa je rekao također, min ba'di an nazagha shaytanu bayni wa bayna ikhwati. I nakon što je šeitan posijao smutnju između mene i moje braće, on ništa nije radio. Sve što su radili, radili su njegova braća. Ali opet sebe spominje. I to prvog sebe spominje. Nije se dakle svetio. I Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, kao što je poznato kroz hadise, kaže, Ajša nikada nije podigao ruku ni na koga. Ni na ženu, ni na slugu. Podigao bi ruku samo kada bi se, jeli, narušili Allahove granice. Pa dolazi, kako kaže Enes ibn Malik, prenosi u hadisu, dolazi Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, ide abeduin od zada, ogrtač povlači toliko da mu se ogrtač usjeca i skoro da mu krv potiče. Pa se okreće i kaže, daj mi od Allahovog imetka kojeg ti Allah dao. Pa se on okreće i smije se, kaže, dadnite mu. Nije dakle digao ruku. Ali kada bi se narušili Allahove granice, Allahov poslanik alejhi salatu sam bi se zajapurio, zacrvenio. Jeste li vi oni koji kažu tako i tako? Oni koji rade tako i tako? Omere, tu stranicu te vrata ostavi, da je Musa sada živ, slijedio bi me. Efetanu nam te ja Moaze, zar Moaze ti da ljude odvodiš u smutnju i slično. Jeli? Također, najviše su se zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala, bili su najzahvalniji Allahovi robovi. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje ih na mnogim mjestima u svojoj knjizi. Pa kaže za Nuha, innahu kana abdan shakura, on je bio Allahov zahvalan rob. Pa kaže Ibrahim, za Ibrahima kaže inna Ibrahima kana ummatan qanita lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'ami. Doista je Ibrahim bio jedan ummet, predstavljao generaciju ili bio predvodnik kasnih naroda i svi poslanici vjerovjesnici kasnije ga slijedili i svi mi vjernici trebamo slijediti Ibrahima. Njegova vjera hanefijet. Bio je Allahu pokoran, ustrajan u pokornosti, bio je pravi vjernik, a nije bio mušrik, kako govore, šakiran li en'umi, ičtebahu, vahadahu, već je bio zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima. Pa ga je Allah odabrao, pa ga je Allah jer je uputio. Pa Sulejman, alihi salatu wasalam, kaže, Rabbi auzi'ani en ashkura ni'amete kelleti en amte alaija wa ala validej. Gospodar, učini me da ti budem zahvalan na blagodatima koje si dao meni i mojim roditeljima. Pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Afala yakunu abdan shakura?" Zar da Allahu subhanahu wa ta'ala ne budem zahvalan rob, tako i mi. Trebali bismo se odlikovati ovom osobinom. Također, žurili su da učine što je god moguće više dobrih djela. Žurili su sa dobrim djelima. Sljedbenici vjerovjesnika i poslanika i oni moraju žuriti sa dobrim djelima. A ne sa lošim ili u najmanju ruku ostaviti da im vrijeme prolazi. Dvije blagodati posebno zapostavljene kod većine ljudi su, kako je došlo u hadisu, as-sihhatu wal-farag, zdravlje i slobodno vrijeme. Većina ljudi ne iskorištava zdravlje i slobodno vrijeme, a poznato nam je sutra na sudnjem danu da ćemo biti upitani 4 pitanja. Stopala nijednog od nas neće se pomjeriti dok ne odgovorimo na 4 pitanja. Pola pitanja se odnosi na naše vrijeme. Pola pitanja se odnosi na naše vrijeme. Zato nije nimalo čudno da se Allah subhanahu wa ta'ala u mnogim ajetima zaklinje vremenom ili dijelovima dana. Jel? Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala za vjerovjesnike, za porodicu Zekerija, za Zekerija i njegovu porodicu, innahum kanu yusariuna fil khairat, oni su žurni da čine dobra djela, yaduna na ragaban wa rahaba, dozivali su nas i straha i nade. Jel? Također, ispunjavali su obećanja
Po tome su bili prepoznatljivi. Gdje su njihovi sljedbenici danas? Sljedbenici vjerovjesnika. Ispunjavali su svoja obećanja prema Allahu, data obećanja Allahu i prema ljudima. Pa kada Allah subhanahu wa ta'ala uzima od vjerovjesnika obećanje, ugovor, da će ukoliko se pojavi vjerovjesnik Muhammed alihi salatu wasalam među njima, da će ga slijediti. Qalu aqrarna. Prihvatamo, potvrđujemo, prihvatamo ugovor. I kao što kaže da je Musa živ, slijedio bi me. I zasigurno bi slijedili vjerovjesti i poslanici. Muhammed alihi salatu wasalam da se pojavio u njihovo vrijeme. A zatim i prema ljudima. I prema ljudima, što god bi obećali, bili su prepoznatljivi po tome da su izvršavali obećanja. Pa kaže za Ismaila, alihi salatu wasalam, kaže Allah, innahu kane sadiqal wa'd. On je bio istinitog obećanja. Pa kaže Allahu poslanik, alihi salatu wasalam, govoreći o opasnosti pronevjeri obećanja, 4 su znaka jasnog munafika. Jasnog munafika, ukoliko bude imao jedan od tih znakova, ima pri sebi osobinu munafika, jednu od osobina munafika, pa kaže idha wa'ada akhlaf, kada obeća, pronevjeri obećanje. Čak u džahilijetu, prije dolaska Islama, pagani, dakle koji su obožavali uz Allaha druge, mimo Allaha druge, kod njih je ispunjavanje obećanja bilo na posebnom nivou. Pa bi govorili, čovjeku bi bilo draže da umre od žeđi nego da pronevjeri obećanje. Njima. Da umre od žeđi nego da pronevjeri obećanje. Pitali su imama Ahmeda kako, imam Ahmed, kod ocjene hadisa, kako raspoznaješ kezabin, lažljivce, kaže po pronevjeri obećanja. I to kaže doslovno po pronevjeri, neispunjavanju dolaska u dato vrijeme. Kada obećaju, ne dođu na to, u to vrijeme. Pa bi govorili, kada bi tražili jedni od drugih, obećaj mi, reci kada da dođem. Kaže, kad me vidiš, došao sam. Kad me vidiš, došao sam. Nisu htjeli da kažem u 10 sati, u 11 sati, u toliko ne. Kaže, kad me vidiš, došao sam. Nisu htjeli da obećaju jedni drugima. Jer dakle, nije. Također je rečeno, jedan je savjetovao svoga sina, pa kaže, o sinko, kada obećaj, kada dadneš obećanje, dobro se čuvaj da ga ne pronevjeriš. Da ne bi ljubav zamijenio sa mržnjom. Da ne bi ljubav iz srca drugih ljudi izašla prema tebi, a nastanila mržnja. I to je poznato. Jedan put kad pronevjeriš, drugi puta, treći puta, ti si završio kod njega. Zatim, poznavali su dobro pravo roditelja kod sebe. I držali su do tog prava. Svoje obaveze prema roditeljima i izvršavali su, jeli, savjesno. Pa Nuh alihi salatu sam dovi, a dova je dakle nešto najbolje što čovjek može da učini za svoje roditelje. Svakako dakle da hizmeti ih i to mora, ali u tom hizmetu svi smo mi svjedoci da će čovjek biti manjkav, da će biti mukasir, da neće moći ispuniti u vrijeme ili ono što baš traže onako kako traže, ali u dovi čovjek ne može da zakaže. U dovi čovjek ne može da zakaže. Ne može da bude neiskren. To su tebi najdraža stvorenja. Najdraži ljudi. I da budeš neiskren u dovi, to je nemoguće. Pa Nuh alihi salatu wasalam kaže Rabbi gfirli vali valideje. Oprosti meni i mojim roditeljima. Roditelji su mu bili muslimani. Pa kaže Jahja obarran bi valideji valam je kum džabara nasija. I Allah ga je učinio dobročiniteljem prema njegovim roditeljima. Nije bio nepokoran, nije bio jeli, grešnik neposlušan prema njima. Isa alihi salatu wasalam kaže za sebe i Allah me učinio obarran bi valideti onoga koji je dobročinitelj prema svojoj majci. Čuli ste Sulejman kaže: "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya." Učini me zahvalnim na blagodatima koje si dao meni i mojim roditeljima. I brojni drugi jeli primjeri. Ibrahim alejhi salatu vesselam čak prema svome ocu koji je bio nevjernik, čak vođa nevjerstva u to vrijeme, pravio kipove, obožavao on te kipove, je pravio svojim komšijama da obožavaju uz Allaha druge. Pa je prema njemu opet činio dobročinstvo. Pa je poznato u suri Merjem, doziva ga 4 ajeta odpočinju ja ebeti, ja ebeti, ja ebeti, o babuka, o babuka, o babuka. Zašto da obožavaš onoga koji niti čuje, niti vidi, niti može koristiti, može od tebe štetu otkloniti?
Zašto obožavaš šeitana? Strah me za tebe, da te ne snađe kazna. I svaki puta otpočinje sa o babuka. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam također prema svojim roditeljima je bio dobročinitelj. Pa moli Allaha subhanahu wa ta'ala da mu omogući da posjeti kabur majke, pa mu biva dozvoljeno. Pa moli Allaha subhanahu wa ta'ala da dovi za svoju majku, pa mu ne biva dozvoljeno. Pa plače kod kabura svoje majke i rasplače i sebe, jeli plače i on i oni oko njega. A rekao je u hadisu: Ammu rajuli sinu abihi. Čovjekov amidža je na mjestu njegovog oca. Čovjekov amidža je na mjestu njegovog oca. Kako je došlo u hadisu kod imama Muslima. Kao što je došlo u drugom hadisu, čovjekova tetka je na mjestu njegove majke. I čovjekov amidža je na mjestu njegovog babe. Pa nam je dobro poznato kako se ophodio prema svojim amidžama. Zar nije Ebu Taliba do same njegove smrti posjećivao i tražio na samrti, reci la ilaha illallah, uhađu leke behind Allah. Reci la ilaha illallah, da se mogu zauzeti za tebe sutra kod Allah, da ti mogu koristiti kod Allah. I prema drugim amidžama, iako su mu činili ili ono što su činili. Također, vodili su mnogo računa o svojoj djeci. Pridavali su maksimalnu pažnju svojim porodicama, svojoj supruzi, svojoj djeci. Koliko mi pridajemo pažnje, koliko mi odvajamo vremena za njih. Pa kaže Nuh alihi salatu wasalam, kada je bio potop: O sine, ukrcaj se s nama, ja buni jer kebna'na. Ukrcaj se s nama, potop, došla je Allahova odredba. Kaže, ja ću se ispeti na najvisočije brdo da me spasi. Kaže, nema tog brda koji danas može spasiti. Okrcaj se i do zadnjeg trenutka valovi se dižu i gleda svoga sina kako se guši, do zadnjeg trenutka ga doziva, ajde. Dok nisu ih valovi rastali u potpunosti. Poziva svoga sina, iako je bio nevjernik. Također Ibrahim alejhi salatu vesselam, brojni kuranski ajet, jeli? Kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže inni ja'iluka lin-nasi imama qala a min zurriyyati. Ja ću te učiniti imamom, o Ibrahime, kaže i moj porod i moje potomstvo. Molim te gospodaru i moje potomstvo da i njih učiniš predvodnicima. Pa kaže Rabbena vaj'alna muslimeini leka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Gospodaru učini, kaže Ibrahim, mene i Ismaila kada su gradili Kabu, tebi pokornim robovima muslimanima i naše potomstvo učini muslimanima. Pa kaže sačuvaj mene i moje potomstvo da obožavaju nekoga drugog mimo tebe gospodaru, jel i slično. Dakle, čak upućuje dovu za potomstvo koje će doći. Pogledajte koje je dobročinstvo. Ne samo, dakle, možete zamisliti da koliko se brinuo za onima koji su bili uz njega, živi. Kada upućuje dovu za one koji će doći. Također, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dobro nam je poznato koliko je vodio računa jeli, i o svojoj djeci, kako je odgajao svoju djecu i kako je odgajao svoje unuke, koliko je provodio vremena s njima. Sa Hasanom, sa Huseinom, koliko je bio milostiv prema njima, koliko ih je podučavao propisima. I sa svojom djecom i sa drugom djecom. Pa jedan od njegovih unuka uzima onu datulu, jel našao datulu u sobi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i ubacio u usta, hoće da jede, kaže, ispljuni to, zar ne znaš da mi ne jedemo sadaku? Porodica poslanika alejhi salatu vesselam, njima nije dozvoljena sadaka. Pa ode Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i to predvodi džemat, ode na seždu, dođe Hasanica, Husein. Zaskoči Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zajaše i odozgo sjedi. Na seždi, a čitav džemat čeka i čitav džemat na seždi. A šta bi bilo kod nas? Istjerao bi i tebe koji mama i tvoje dijete i porodicu kartu na sjeverni pol. Ti si došao nama govoriti o vjeri, vidi koliko nam duži sa srdom. A ništa, svi čekaju. Pa drži hutbu, ulazi Hasan i Husein, ulaze u malo dužoj odjeći gulabi, pa stade jedan od njih i spotače se i pade na nas. Pa prekida hutbu, slazi, uzima ih u naručje, ispne se i nastavlja, kaže, doista su djeca fitna. Nastavlja. Jedne prilike leži Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kod svoje kćerke Fatime, pa bio gladan i stomak se uvukao i tu malo, jeli, udubljenje i dolazi jedan od njegovih unuka i Ekreme kumullah mokri. Našao mjesto, udubljenje i mokri. Pa Fatima radijallahu ta'ala poletla da ga spriječi, kaj pusti, jel to tebi čini ili meni? Pusti ga, ne završi. Jel? I slično. Pa također jednoj od njegovih kćeri umire dijete. Pa je bio poslanik alejhi salatu vesselam zauzet nečim.
Pa šalje glasnika da dođe. Kaže, zauzet sam, kaže, umire. Zadnji trenuci pa dolazi. I podiže dijete i plače. Allahu poslanika alejhi selam sam za svojim unukom. I plaču svi oko njega. Dakle, koliko je bio, jeli, milostiv i prema svojoj djeci, i prema unucima, i prema svojim porodicama. I prema svojim porodicama. Zato je rekao, hajrukum li ehlihi, wa ana hajrukum li ehli. Najbolji od vas jeste onaj koji je najbolji prema svojoj porodici, a ja sam najbolji prema svojoj porodici. Ja sam najbolji od vas prema svojoj porodici. Zar ima neko opravdanje od nas kada čuje ove riječi? A znamo sve kakve funkcije, zadaće obavljao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. I da se mi sad možemo nečim pravdati, zauzetošću, poslom, putovanjima, tamo i amo, jel? Šta je sve bio Allahov poslanik alejhi salatu, i vojskovođa, i kadija, i imam, i onaj koji je savjetovao ljude, obilazio bolesnike, pozivao druge čak u vjeru. I imao je opet vremena, jel, za svoju porodicu i za njihov odgoj. Također, podnosili su brojna pitanja. Nisu nikada odmahnuli rukom i rekli, gotove, ljudi, gaste više, imam ja vrijeme za odmor. Nikada. Non stop. Pitanja i pitanja. Jer su znali koja je korist pozivanja ljudi u vjeru, podučavanja ljudi. Poslije, kada oni uz Allahu dozvolu prihvate sve to i budu radili po tome, ti imaš korist od toga. Dokle god oni praktikuju čemu si ih ti podučio, se vapi idu tebi. Pa zašto da stojiš? Zašto da obustavljaš misiju, davet? Ustrajavaj sve što god podučiš ljude, od toga ti imaš korist. Pogledajte koju korist za to. To posebno mjesto i čeka Allahov poslanika alejhi selam. Nakon njega, svi mi vjernici koji dolazimo i praktikujemo sve to ide njemu. On je bio prvi. Od koga smo sve ovo preuzeli? Zato, dakle, podnosili su brojna pitanja. Nikada nisu rekli, dosta je, dovoljno ljudi, nema više, ajmo, razum, odmor. Jel? Pa, Musa, alihi salatu sam, kada je narod, i to pogledajte kakva su pitanja, kada je narod Musa rekao, moli svoga gospodara, mi više ne možemo da jedemo ovakvu hranu. A kakva je bila hrana? Samo, što bi naši rekli, lezi hljebu da te jedem. Jeli? Dolazi hrana sama, sa nebesa dolazila, tako, medna rosa i nešto slično ptičije meso. Dolazilo im svako jutro, pored kuće nađe gotova hrana i kaže, ne možemo mi ovo više. Ja crnogorac, ne možemo mi ovo više. Daj ti nama nešto što će iznicati iz zemlje. Daj nam krastavice, daj nam rižu, daj nam ovo, daj čencu. Zar da zamijenite ono što je bolje za... Ali tražili ste i ja ću tražiti za vas. Pa traži od Isa alihi salatu sam, traži od svoga gospodara da nam spusti sofru. Da to bude dokaz da ste vjerovjesnik, poslanik, a i da se najedimo. Šta vam je ljudi? Traži, pa traži. Pa poslaniku Muhammedu alihi salatu sam naćete brojne ajete. Preko desetak ajeta, jes elunake, pitaju te o mlađaku, pitaju te šta će udjeljivati. Pitaju te o borbi u svetim mjesecima. Pitaju te o alkoholu i kocki. Pitaju te o jetimima. Pitaju te o hajdu, o mjesečnom pranju. Pitaju te šta im je dozvoljeno od djela da jedu. Pitaju te o ratnom plinu. Pitaju te kad će nastupiti sudnji dan. Pitaju te o duši. Pitaju te o Zulkarnejnu. Pitaju te o brdima. I mnogo šta drugo. Brojna pitanja. Nikada to nije sustegnuo se od odgovora. Zatim, i pored toga što su davali svakome priliku i odvajali za svako vrijeme, dobro su vodili računa šta će reći. Nisu govorili o Allahu ono što nisu poznavali. Nisu upuštali u govor kojeg ne poznaju. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala Nuhu, nemoj da me moliš za ono što ne znaš. Pa kaže, utječem ti se gospodaru da te molim za ono o čemu nemam znanja. Pa kažu, kada je došao Musa alejhi salatu sam naređuje svome narodu da zakolju kravu, kaže, ti tu s nama izmijavaš, a te tehiduna huzuva, kale, a'udhu billahi an akune min al jahil. Utječem se Allahu da budem od neznalica, da govorim po neznanju, da tražim od vas ono što mi nije objavljeno od Allaha subhanahu wa ta'ala. I također, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dakle,
prenio je opasne riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u suri Al-Araf: Kul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lam. Reci: Moj gospodar zabranjuje da mu se čini razvrt javni i tajni, zabranjuje svaku vrstu griha, zabranjuje neopravdanu primjenu sile, zabranjuje širk, mnogoboštvo, o čijoj dozvoljenosti on nije objavio nikakav dokaz, i zabranjuje da govorite o njemu bez znanja. Zabranjuje da govorite o njemu bez znanja. A oni su također bili prvi koji su praktikovali ono što je bilo zabranjeno. Nisu zabranjivali drugima, a oni to činili. Niti su naređivali drugima, a oni zapostavljali te naredbe, ne? Pa bi govorili: ja ne želim da se razlikujem s vama u onome što vam zabranjujem. Ja trebam da praktikujem te naredbe, jeli, i te zabrane. Također bili su, što se tiče gostiju, najgostoprimljiviji. Kada bi im dolazili ljudi u goste, nisu morali čekat kao mnogi kod nas pola sata dok se kahva ispeče, pa ručak, trebaš da ideš kući, ručak hoće da se postavlja. Već dolaze Ibrahimu alihi salatu wasalam, gosti, melek, jel tako, u ljudskom liku, odmah žuri da donese tanjir dva, tele, pečeno tele, i pred njih bojnu mjet, pa se brine za njih: što ne jedete, šta je, u čemu je problem? Kada vidi da njihove ruke ne dotiču, što ne jedete, jel? Poznato vam je, kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, u džahilijetu tri osobine su ih krasile, pagane. Muslimani su preči na njih krase te osobine, da te osobine nalaze se pri muslimanima. Pa kažu, kada bi im došao gost, požurili bi da ga ugoste. Kada bi im došao gost, požurili bi da ga ugoste, odmah. Kada bi žena im se razbolila ili ostarila, više nije mogla njihove potrebe da zadovoljava, nisu je puštali. Ako su imali potrebu za drugom ženom, ženili se, ali nju nisu puštali. Iz straha za nju, iz brige za nju. Kod nas stotinu talaka bi doživjela kad svoje završi. Nisu je puštali, vodili bi dalje brigu s njom. I također kažu, kada bi komšija upao u dugove, tešku situaciju, svi bi se sakupili da vrate komšin dug. To je bilo svojstveno njima, kaže Ibn Abbas, muslimani su preči da se to nalazi kod njih. Pa i Allahov poslanik alejhi salatu sam bio je od onih koji je najviše pozivao ljude sebi i ugošćavao ih. Poznat vam je slučaj Ebu Hurere radijallahu ta'ala, koji je živio, određen dio svoga života, dobar dio svoga života za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu sam, kao stanovnik Sofe u mesdžidu Allahovog poslanika alejhi salatu sam, bio je dakle jedan dio mesdžida gdje su stanovali beskućnici, oni koji nisu imali kuće, koji su dolazili sa strane, podučavali se znanju, nisu imali svojih kuća, pa su stanovali tu. I Ebu Hurere radijallahu ta'ala bio. Pa su znali biti često gladni. Pa Ebu Hurere radijallahu ta'ala jednog dana izašao na put, sjeo pored puta iz gladi, da bi postavio nekome pitanje, pa neće čovjek ti objašnjavati pitanje, odgovarati na pitanje na put, reći: aj kući, pa će ti kod ti objašnjavati, ne bi li jeo kod njega. Pa prolazi Ebu Bekr, kaže: ja mu postavljam pitanje, ne bi li me poveo kući. Ebu Bekr kratko i nastavi svojim putem. Ništa, ja sam to bio odgovoran. Omer, postavljam pitanje, ide Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, smije se, kada vidi o čemu je riječ, kada ajde kući. I kaže tamo kod kuće, ulazim u kuću, vidim, kaže, posuda mlijeka, ma nema puno. Kaže: gladan, jesam. Kaže: idi zovi stanovnike Sofe, neki oni to učite jedu. Pa kaže: ono ne može da bude za mene. Ono ne može da bude za mene, sad još idi zovi njih. Ajde, naredio, zove njih. I oni su svi došli, nakako se stjesnili, ubacili. I kaže: daje meni Allahov poslanik alejhi salatu vesselam posudu. I veli Ebu Hurere: sad ću ja prvi da se napijem. Pa šta ostane njima? Pitao je da ja. Kad kaže: dadi njemu.
Ja došao da ja jedem, da se ja nahranim, kaže on meni da njemu. Pa on pije, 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 a ja gledam očima u cijel šta ostazave. Pa drugi, pa treći. Međutim, jeli, iz bereketa, od bereketa Allahovog poslanika, alihi salatu uslam, svaki puta kada bi se napio, vraćala bi se posuda Allahovom poslaniku, alihi salatu uslam. Pa bi on opet dao Ebu Hurajri, kaže dadni tom, pa dadni tom, pa dadni tom. Svaki puta. I kako god bi se vratila, bilo bi isto mlijeka u posudi. I na kraju, kaže Ebu Hurajre, ostali smo samo ja i ti. Svi se napili. Kaže, sjedi i pi. Pa je pio, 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 pioš. Pa je pio, pio, pioš. Kaže, dok nije došlo do ovdje. Napunio se. I opet je i Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, jeli, i on pio. Također, bili su najmilostiviji prema onima koje su pozivali. Kod nas danas, hoćeš, nećeš, ne moraš. Za tvoje dobrovalo. Ako hoćeš, prihvat se vjere, ako neš, ne moraš. Ja odo. Odo ja traži druge. Nisu obustavljali svoju davu, već su dakle ustrajavali. Stalno. Nisu prestajali. Pogledajte, Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, do zadnjeg trenutka života njegovog amiđe ne ostavlja ga. Pa odlazi onom dječačiću, jel tako, židovu. Pa ga poziva na samrti. Prihvati, reci la ilaha illallah. Pa dijete gleda u oca i kaže, reci, što traži od tebe Bul Qasim. Pa izgovara, pa Allahov poslanik alihi salatu sam izlazi i kaže, neka je hvala Allahu koji ga je sa mnom sačuvao džehennemske vatre. Ustrajavali su, dakle. Bili su milostivi prema onima koji su bili nevjednici, kako bi ih uputili. Kako bi putem njih spoznali Allaha subhanahu wa ta'ala, ušli u vjeru, a također i prema onima koji su bili vjernici, kako bi se njihova uputa, njihovo znanje, jeli, povećalo. I govorili bi, dolazimo vam sa vijestima od Allaha subhanahu wa ta'ala, dostavljamo vam vijesti od Allaha subhanahu wa ta'ala, čak ukoliko ne bi vjerovali, ne bi povjerovali, pa ih Allah uništio, ne bi se ismijavali posle s njima. Ne bi se ismijavali posle s njima. Već bi govorili, ljudi, mi smo vam savjetovali. Međutim, vi niste voljeli one koje savjetuju. Mi smo vam donosili vijesti od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali vi ste to prezirali. Nisu rekli, e, nek ste doživjeli. Šta bi bilo? Šta bi bilo s nama? Oni koji nas ezijete dugo godina da se nešto njima desi, koliko bi se mi obradovali tome. Je li tako? Kao što je desio se sličan slučaj sa šejhom Islamom ibn Tejmijom. Rahimahullahu ta'ala. U njegovo vrijeme poznato je šta se sve dešavalo i kako su ga smatrali, čak u njegovo vrijeme nevjernikom, otpadnikom, pisali peticiju protiv njega, da se pogubi, da se strpa u zatvor. Jedan od njih, Ibn Mahluf, malikijski učenjak, tadašnjem vladaru došao i kaže, pogledaj, peticija, koliko ih se potpisalo da ga strpaš u zatvor i ne samo to, slobodno ga ubio, on je nevjernik za nas, ja ću sutra na svom vratu nositi njegovu krv. Slobodno ga ubi. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao da taj Ibn Mahluf umre prije Ibn Tejmije. Pa Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala dolazi to jutro, ulijeće u sobu, sav radostan na koljena, kao je šejh, Allah i tebe i ummet danas riješio belaja. Šta je, sinko? Kaže, umro. Kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zar se raduješ smrti muslimana? Da se raduješ smrti muslimana, on je njega smatrao nevjernikom, šejh Islam Ibn Tejmije nije njega, kao što bi znao govoriti, ja da kažem to što vi govorite, bio bi nevjernik, ali ja vas ne smatram. Pa kaže, zar se raduješ smrti muslimana? Nakon toga pokupio obukao se, pokupio odjeću i pravo porodici tog Ibn Mahlufa. Kuca na vrata, selam naziva, iskazuje saučešće i kaže, djeco, ja sam vama danas na mjestu vašeg babe. Što god vam bude trebalo, prvo se meni obratite. Porodici čovjeka koja je vjerovatno slijedila svoga babu, u stavovima, u mišljenjima, čovjeka koji ga je smatrao nevjernikom. Kaže, ja sam vama danas na mjestu vašeg babe, što god vam bude trebalo, jeli, tražite od mene. I brojne osobine, jeli, vjerovjesnika i poslanika, da vam ne bih, jeli, odužio. Uglavnom, dakle, trebalo bismo što je god moguće više iščitavati Allahovu knjigu, hadise koji govore o tome. I imamo, alhamdulillah, knjiga u kojima je zasebno, jeli, izdvojeni su ajeti, hadisi koji govore o vjerovjesnicima, poslanicima, njihovim, dakle, osobinama, njihovoj davi, kako su, na koji način pozivali, jeli, jedna vrijedna knjiga, ako budete imali priliku, možda, jeli, na ovoj večernjoj školi, iz dave, El Mustafad min Qasasil Kur'an li da'vati od du'at.
od dva toma knjiga, dakle poruke i pouke iz kuranskih kazivanja za daje. Gdje dakle svaki vjerovjesnik poslanik zasebno je obrađen kroz kuranske ajete i poruke i pouke iz te njihove dave, iz njihovog života, kako se obhodili, kako su pozivali ili korisni. Cijeli jedan tom govori o svim prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima, a drugi tom govori samo o poslaniku Muhammedu alihi salatu. Dakle, poruka svima nama je ono što je poručeno i Allahovom poslaniku alihi salatu. Ulaike alladine hadallahu febihudahu muqtedi. To su oni koje je Allah uputio, pa se iti za njihovom uputom povedi. I na nama je, ako želimo da budemo s njima, ako želimo da budemo jeli, zajedno s njima u njihovom društvu sutra u džennetu, da se odlikujemo ovim osobinama. Puko prizivanjem ništa nam ne koristi. Najveći dokaz naše ljubavi prema njima jeste slijedjenje njih. Da bismo dokazali da ih slijedimo, moramo se nastojati odlikovati ovim osobinama. Da budemo bogobojazni Allahovi robovi, da se kajemo za grijehe koje činimo, da dobro vodimo računa šta govorimo, da ustrajavamo u odgoju svoje porodice, da budemo dobročinitelji prema svojim roditeljima i prema ostaloj svojoj rodbini, da pozivamo nakon svoje rodbine druge i da ne malaksavamo u tom pozivu, jeli, i mnogo šta drugo od onoga što je spomenuto. Eto, da ne bi odužio, mislim da je dovoljno. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.